Sveaču medalja u konkurenciji do 30 kg. U vašem bačkoću je bilo Klajević bronzani, onda u srebrova i Pavel Zajević, šampion u konkurenciji do 30 kg. Molimo mlađe dečake u konkurenciji na 34 kg da se prisutvuju. Uroša Zuković, Alisa Zuković, Uteša Zuković i Uša Zuković. Hvala šampionima u konkurenciji do 30 kg. Molim osvajače medalje u konkurenciji do 30 kg.